Infrastruktura Železnice Srbije do kraja februara 2020. godine završila je 76% posla na rekonstrukciji pruge Svilajnac-Despotovac, a radovi na ovoj deonici i dalje se nastavljaju. Deonica Svilajnac-Despotovac rekonstruiše se u okviru obnove regionalne pruge Markovac-Resavica duge 53 km. Tokom proteklog meseca između Svilajnca i Despotovca rekonstruisano je 780 metara koloseka i tri putna prelaza, rađeno je mašinsko uređenje geometrije koloseka, ali i istovar tucanika koji je stizao na gradilište. Na dan 12. marta u toku je bila rekonstrukcija koloseka u železničkoj stanici Svilajnac, a tokom ovog meseca planirana je dalja rekonstrukcija još 300 metara koloseka i još četiri putna prelaza, a bit će nastavljeno i mašinsko uređenje geometrije koloseka na ovoj deonici pruge. Radove izvode zaposleni u infrastrukturi Železnice Srbije, koja sopstvenim sredstvima i finansira ovaj posao u okviru projekta obnove regionalnih pruga u Srbiji. Radovi na pruzi Markovac-Resavica počeli su 15. aprila 2019. godine, a vrednost radova na rekonstrukciji ovih 53 km koloseka iznosi 21,4 miliona evra. Deonica Svilajnac-Despotovac, kao i čitava pruga Markovac-Resavica, biće rekonstruisani polovnim materijalom pridobijenim sa magistralnih pruga, kao i novim materijalom namenjenim za kompletnu zamenu šina, pragova i tucanika na ovoj pruzi. Radovi se odvijaju tokom dana, dok se saobraćaj teretnih železničkih kompozicija odvija noću. Inače, prugom Markovac-Resavica odvija se samo teretni železnički saobraćaj, dok putnički vozovi zbog lošeg stanja železničke infrastrukture ne saobraćaju još od 1988. godine. Naime, pruga Markovac-Resavica izgrađena je još pre 85 godina i od tada nije bila rekonstruisana, zbog čega je brzina vozova bila ograničena na svega 10 do 30 km na sat. Po završetku radova, brzina vozova će sa dosadašnjih prosečnih 20 km na sat između Markovca i Resavice biti povećana na 50 km na sat, a osovinsko opterećenje sa 16 na 22,5 tone po osovini. To će omogućiti znatno kvalitetniji, efikasniji i bezbedniji teretni železnički saobraćaj na ovoj pruzi.